Bizon! Bizon! Hajde, sad imaš go! Dosta krivo, jedno ga druge jebe! Ova ekipa Škorića neće sve kao noće. Gledaj, snimaj! Danas smo ovdje zbog toga što je na dijelu očito organizovan kriminal sa, ne znam ni ja, državnog, federalnog, svakog nivoa. Ovo više nema smisla. Cilj je da se obezvrijedi što niže, da se obori vrijednost naše fabrike, da se da za dinar nekom, pod navodnicima, strateškom partneru, a mi od toga nećemo dobiti ništa. Obećavaju se nama, nismo dobili zarađenu platu sad koji smo mjesec dana izradili. To je od naših unutarnjih, da kažem, prevaranata koji imamo i u fabrici, od tog direktora ITT-a, našeg i tako dalje, i drugih direktora. Ovo stvarno više nema nikakvog smisla. Oni bi nas sada pošalju na ulicu sa 15 godina, ne je baš 15-12 godina neuvezanog radnog staža, gdje bi samo na birovu imali zdravstveno liječenje i ništa drugo. Apsolutno, bespravno, nula, ništica, prazan skup je svaki ovaj čovjek ovdje stoji. I ovi ljudi su dokazali da su pošteni, da su vrijedni radnici. Otišlo se na obraze, na povjerenje, radilo se mjesec dana. Nažalost, nije se bilo u stanju dati niti, da kažem, bijednih, mizernih 150 maraka. Nije i ni Boga strah, Bajram ide, ni feninga ljudima nisu dali. Oni se stvarno ne boje više ničega, a ne bojimo se ni mi da znaju. Mislim, po cijenu života vidjet ćemo, eto. Utakmica traje. Mi se super se osjećamo, samo da nam uvežu staž i da idemo u penziju. Za Bajram nek nam dadu po jedno 300 maraka, oni će dobiti po 900 regresa, nama je dosta po 300 za Bajram. I da budemo Al-Fatiha. Pa hoće vam dati? Trebamo prvo Kambića uhapsit, njega objesit, pa da onda pare dobijemo. Jer Kambić nam je pokrao pare. Pa imam poruku. Šta da ja sutra na Bajram idem? Kuda? Da idem u džamiju? Kome da se idem? Nemam banke u džepu. Dinara nemam u džepu. Šta da? Kako ću ti ići u džamiju? Kako? Kako ću nići u džamiju? Nemam dinara da... Biće i Sergija tamo, valjda makar... Normalno, trebam djece obradovati. Kako? I neću da idem. Čisto pošteno da neću da idem. Ne da se sramotim gor među ljudima koji su ljudi postili tolike mjesec dana. Kažem, tako i kako jest, istina. Ništa, kako ću provesti? Djecu i ženu i gdje tražiti azil. Nema drugog. Nema drugi. U kakvom ste vi statusu u penziji? U koliko vam je do penzije, šta? Pa imam 35 godina radnog staža, još 5 godina, 14 godina nije uvezan staž. Kuda da idem? Kuda, gdje? Gdje da radim? Nemam gdje. Pa evo dok nas je ova vlada dovela, kako je došla na ovu vlast, ništa nije uradila. Sve su firme po stečaj, kao što jest. To je njima jedini izlaz. I hoće i TTU po stečaj. Mi ne bježimo od stečaja, ali nek uveže nam radni staž. Nek nam dadnu dugovanja. I mi ćemo sami otići. Posla ima. Naručioci daju naloge, oni odbijaju. Idu privatnicima. Hoće ovu firmu da unište i da onda je dadnu privatniku džaba. Na to oni idu. A mi nećemo dati ovu firmu. Mi smo se borili uzvratno i borit ćemo se i danas dan. A sutra nam ide Bajram, najgori Bajram do sada. Ni banke mi nemamo. Sutra djeci trebamo dati, nemamo. A oni imaju svoju. Mi smo bili kod premijera vlade. Iznijeli smo naše zahtjeve. Naši zahtjevi su bili jedan od glavnih zahtjeva socijalno zbrinjavanje radnika. I nek on pravi stečaj kakav hoće. Međutim, premijer vlade kaže ovako. Oni će pokrenuti stečaj u TTU, socijalno zbrinjavanje radnika, će radnici koji ne budu radili ići na birov, imat će s birova ono koliko se uplati staž 8 mjeseci. 14 godina radnog staža bit će uvezano od avgusta mjeseca, kaže da će se raditi na tome.
Mi trebamo tražiti podatak tačan, ko što je IDA, ugovor da bi se nam uveže stav. To je sve obećanje. Znači, obećanje. Pričali smo o Hasanu Kamiću o plati koliko nas izvaru. Kaže, mi njemu ne možemo ništa, on je privatna firma. Zvaće ga u ponedjeljak da vide s njim, da ga pritisne, da nešto isplate, da on isplati. Ja sam njemu prenio premijeru vlade da smo mi mjesec dana uradili neke radne naloge. I da smo zaradili tu platu, da nam je ta plata uskraćena. I sad, ko je dužan da to njega natjera? Kaže, ne mogu ga oni natjerati, moramo ga moliti. Moramo ga ljubiti, da bi mi nešto dobili od njega. Kako ga vlada ne može natjerati? Pa ne znam kako, to sam ja pitao premijer vlade i kaže to je privatna firma i vi ste, kaže, dole one samo sklopio ugovor, vi ste ga kad dole postavili. Oni su je formirali tu privatnu firmu. Pa oni su formirali, ali oni sad kažu nisu oni formirali nego sindikat, a sindikat uopšte nije ni formirao ITT, nije postavio ni Đulovića pa baca loptu na sindikat. Sad će on kazati to kad se čuje kako Terzić eliminira situaciju ovdje među radnicima. A znamo mi kako ovo vlada radi. Za sad se postavi vlada, a sad nema rješenja za T2. Nego mi striktno mora biti tečaj u T2. Ja mu kažem, ne moram, kažem mora. Mora biti kako bi se Hasan isteru. Na drugi način se on ne može istjerati. Samo tečaj. Ja kažem i na imenujem usniju. Mi smo dobro rekli, istjerajte ga, ne treba nama njegovi 100 maraka. Ne treba nam ništa. Ako smo mi zaslužili da izmjene što su se izrasti ovako, ide Bajram, a radnici koji su muslimani nemaju marke da nanu svom djetu da proslavi Bajram. I je to pošteno radili mjesec dana? I ne meramo mi to sad, da ne mera vlada to da njega natjera na koji način. I on kaže, stečaj će ići. Htjeli vi, nešto li dužni ste nam 140.000 maraka koje su on dali za penzionere koje je napisano na internetu. I on će po ovom pokrenuti stečaj. Šta su oni nama dužni? Šta su oni nama dužni? Ali on ne priča koliko je nama dužan, nego priča da smo mi njemu dužni. Mi smo fabrika državna. On priča o diti, kako dita radi, kako uspjela dita u stečaj, uspjećemo i mi. A dita je 5 godina bila, oni su svojim radom, radnici, sačuvali fabriku pa uspjeli. Niko drugi. Oni sačuvali fabriku i uspjeli. I oni su našli bingo da im pogura. A mi nemamo koga naći. Imaju oni pripremljene ljude koji će kupiti fabriku. A gdje su radnici? U svemu tome gdje su radnici? Imaju radnici biti brinuti na birou. Oni koji budu, ja kažem, nema marke ugovorenog posla. Biće, kažem. Biće ugovorenog posla. Dobro, hoćete vi prihvatiti ovaj stečaj? Ja, ko predsjednik KATA, ja ga ne prihvatam u ime svoje. Radnike pitam, da li mi prihvatamo stečaj što nam nudi premijer vladi? Stečaj ovdje ovo... Ja moram pitati, znači zbor radnika, pitam da li mi prihvatamo stečaj što vlada nudi. Mi se moramo boriti, ljudi Boži. Mi prihvatamo stečaj da napravi socijalno zbrinjavanje radnika. Socijalno zbrinjavanje radnika jest ovako premijer kaže. Dobit ćete na birovu što dobijete. Namirit ćete se svoja potraživanja od prodajne mase. A nas koji smo na tapeti? Peti. Usnije ovako. Peti na tapeti. Znači, peti smo na redu. Kad svi se uzmu, kad Poreska uprava 22 milijuna, što mi dugujemo Poresku upravi, kad ona uzme, neće nama ostati ništa. I tako da nama... Vjerujete li vi da će biti od ovih tih obećanja za socijalno zbrinjavanje koje je premijer rekao će biti išta? Ja ovoj vladi ne vjerujem ništa. Ovdje se dogovoriti. A radnici, vjerujete li vi radnici ovo što je premijer, što sam ja vama rekao? Ne vjerujem ništa. Jeste čuli? Znači radnici ne vjeruju. Laže samo. On je nas izvaro koliko... Ovdje se dogovoriti, ovdje nek izađe, pogovorimo i ne govori. Šta ćete dalje ime? Ne znam. Ne znam šta mislite, šta ćemo dalje radnici? Opet i dalje prosta, svaki dan. Imam da vam napomenem. On je rekao da ću ponedjeljak zvati direktora i Hasana Kamića ovdje na razgovor. Neko zove njega doći, on je opet. Uvežu nama.
A šta je ispitio za penzionere? Još šta bi imao druži njemu? Šta je on platio to za penzionere? Za penzionere rekao ovako, ako mu vjerujete, to su njegove riječi. Ove godine ljudi koji su tekli usta za penziju, bit će otići u penziju. Tako je rekao. To je obeću. Evo ljudi koji su bili sa mnom. Znači, to je obećanje. To je on obeću. 2 godine pa nisu osmeo. Eto, ne znam ja. Dogovor. Kako ćemo imati kad nemamo banki? Jer smo mjesec dana šutili, radili, zaradili. Gdje su pare? Ne vjerimo više na riječ, ništa. Pa moram se dera da izmijenio i ovi ljudi ste me ovdje stavljali u mikrofone. Pukao sam i ja. Nemam djeci sada dajem. Dokle? Pa kaže meni sad njegov savjetnik, pazi šta će s medijama reći, kad oni jedva čekaju da... Reću istinu. Istinu ja govorim da znaju svi u medijama, u Evropi, u svijetu. Ja vam predlažem. Mi moramo iscrpiti ovdje, ako nema rješenja, hajmo u Sarajevo. Ako vlada hoće stečaj u tu, ne treba nama vlada. Mi trebamo tražiti smjenu vlade. Oni smijene, slušajte, oni smijene ministra koji njima smeta. Oni smijene u njega, ne, evo dugo su ministri, šute, ko zaljeveni. Kako guti pita, moraju slušati. Dogovorene su 3 stvari. Složili smo se da je jedino ispravno zakonsko rješenje pokretanje stečaja u TTU, ali da se to odvija po zakonu o stečaju u reorganizaciji. Otprilike nešto slično kao što se trenutno dešava u DITI, znači da se pokrene stečaj, da se obezbijedi račun i da se vrši reorganizacija. Kako bi se privukli strateški partneri i onda išli u drugu fazu. Drugu stvar smo dogovorili da će svi radnici koji su stekli uslove za penziju u 2014. godini, vlada je donijela odluku da će obezbijesti sredstva za sve te radnike da im se uveže radni staž. Treću stvar smo dogovorili da ćemo u ponedeljak već pozvati oba direktora, i direktora TTU-a i direktora ITT-a, i da se ovaj međuperiod od danas do pokretanja stečaja da se obezbijedi dole proizvodnja koliko toliko, kako bi radnici tu obezbijedili uslove za život oni koji dole rade, a ako postoji mogućnost i da dobiju ljudi koji su van kruga, da se i oni zbrinu na taj način. Dobro, šta će biti sa ovom privatnom firmom koja i godinama koči sa gospodinom Kampićem? Evo vi ste iz godina u ministarstvu, znate kako je ta firma formirana? Donesen je otprilike zaključak sa tom privatnom firmom, ili će u ponedeljak, ili će se ta privatna firma raditi u interesu TTU-a, naravno i onaj minimalni interes ITT-a, ili će se prekinuti saradnja s njom. Dobro, je li ona transparentno poslovala? Evo, vi ste bili u ministarstvu kad je formirana. Na koji način je formirana? Kako je bilo moguće da ona vrti milione, a ova TTU je uništava? Ja nisam bio tad, ugovor je potpisan, ja mislim 2002. na 2003. Ja sam u druge polovine 2007. godine. Što se tiče tog ugovora, vlada su tačno je bile su potpisane taj ugovor. Ta firma je formirana u to vrijeme na bazi sindikata, da sindikat organizuje tu firmu kako imali taj račun, i tad u to vrijeme se očekivalo da to bude prijelazno rješenje, isto kao što vi znate kad je formirana SIL u Lukavcu, kad se radila program oko fabrike Sode Lukavac, formirana od strane opštinske vijeća Lukavac, firma SIL, Soda Invest Lukavac, i koja je jedan period radila, pomagala je fabrici Sode Lukavac dok se nije izvršila privatizacija i ona je samim tim i ugašena. Ovdje se to nije desilo, nažalost, i ona do dan danas postoji i ona je u jednom dijelu imala svoju funkciju. Ljudi su u periodu gdje je bio Kadri Džeba direktor, bile su plaćane preko te firme i doprinosi i na platu i zdravstvo i prevoz i topli obrok, sve je bilo plaćeno i uredno, ali prije toga i ovaj period posle Kadri Džeba da došlo je do ozbiljnih problema sa poslovanjem TTU-a sa ITT-om. Što ćemo s ovim raditi sad izjavili da ne vjerujem vašim obećanjima? Će napismeno. Da, kao što je Aida dobila napismeno. Paket Aide je drugačiji. Aida je dovela sebe u situaciju da njena imovina
je 4 puta manje vrijednosti nego njene obaveze. Tako da se ne može porediti to sa TTU-om. U TTU je imovina otprilike vrijednost imovine kao vrijednost obaveza. Koliko je to? To se radi oko 22 do 23 miliona. Šta je veće? Vrijednost imovine od obaveza? Pa tu oni su negde egal. Uvijek jedan sporan detalj je tu oko češkog duga, takozvanog oko 25 miliona kliničkih dolara, ali te milione silne uvijek eksterni revizori u svojim izvještajima, obzirom da oni nisu prihodovani, da tolike godine se taj dug nije naplatio, oni ga karakterišu kao sumnjiv i sporan. Međutim, neki računovođe i tu obavezu iz tog perioda smatraju da je to prihod ovoga TTU-a. Zbog čega idu u stečaj ako nije vrijednost obaveza veća od vrijednosti imovine? Pa možete vi otići u stečaj ako ste dužni 1000 maraka nekom. A možete imati 100 miliona vrijednost firme da se dužni 1000 maraka ako ima čovjek koji vas tuži pravosnažnu izvršnu presudu, pokrenut će se stečaj nad vama. Tako da to nije uvezano. Da li vjerujete u TTU da može u stečajnom? Ja vjerujem u TTU zbog činjenica. Evo, jučer sam govorio za Radio Slon, isto sam to govorio, pitanje TTU. TTU je jedna od najboljih firmi u metalskoj branši zajedno sa Unistokom i Alfemijem na području ovog kantona. Firma koja je napravljena da bude suport energetskog sektoru i rudarskom sektoru. I ona to i jest. I mašine su tako prilagođene, tako da vi danas i ovako nesređenoj situaciji u TTU vi imate da direktor ne napusti svoje radno mjesto, a da mu dođu nalozi minimum za 300.000 maraka na mjesečnom nivou da oni to urade. To pokazuje koliko je ta firma moćna i koliko je interes ovoga društva ovdje, ovog kantona i naše federacije da ta firma može opstati. Kako sam ga doveli u ovakvu stvar? Pa zato što po meni mora se izvršiti tranzicija vlasništva. Mi, gdje god je država vlasnik ovakve vrste firmi, to se do sad nije pokazalo kao uspješan model. Imala ova vlada jedno rješenje osim stečaja? Evo nekoliko firmi, pa sada je TTU stečaj. Vlada, ja ne mogu u ime vlade govoriti, ja nisam ni član vlade ili izvršne vlade, ja sam pomoćnik ministra za industriju, znači ja sam jedan državni službenik rukovodeći u ministarstvu. Vlada je ponudila ovo što sam vam ja na početku rekao.